Najavljena reforma fonda PIO, juče usvojen plan rasta za Zapadni Balkan, Crnoj Gori 400 miliona eura. Kako na sve to gleda i na ostale ekonomske aktualnosti u Crnoj Gori? Naš zagovornik, ekonomski analitičar Mirza Mulešković, saznaćete u minutima koji su ispred nas. Mirza, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Mnogo je ekonomskih tema, a negdje ćemo se saglasiti bez stabilne ekonomije, nema ni stabilne političke situacije u zemlji. Sa ekonomskog aspekta, obzirom da vi ne volite da komentarišete ništa drugo, iako mi bi ponekad ponešto i pitali, kako biste sa ekonomskog aspekta zaista ocijenili trenutnu situaciju koja vlada, evo ajde reći ćemo na društvenoj sceni u Crnoj Gori? Prvo moramo da znamo da, kad smo već spomenuli taj dio koji se odnosi na ekonomiju i politiku, da bez stabilne politike nema stabilne ekonomije, a bez stabilne ekonomije ne možete da imate uopšte stabilnu politiku, ne možete da imate stabilnu državu. Ono što je veoma bitno naglasiti za ovaj trenutak u Crnoj Gori je da se nakon 2-3 godine gdje smo imali veliku neizvjesnost, polako vraćamo na put stabilnosti. Sad možda se nekome ne dopada ta stabilnost ili dopada, ali ono što vidimo na terenu jeste stabilnost i moram priznati da u određenim dijelovima, segmentima naše ekonomije možemo da vidimo određeni rast. Ono što je negdje naslijeđeni problem jesu upravo odluke koje se donose bez konsultacija, jeste taj nedovoljno transparentan i nedovoljno stabilan poslovni ambijent, jer vidimo da imamo veoma česte promjene zakonske regulative, promjene koje se ne iskonsultuju sa svim akterima, ali moramo i biti svjesni činjenice da i dalje imamo veliki uticaj kako unutrašnjih politika. Kad kažem politika, ne mislim na politike, već upravo na zakonska rešenja koje su donijete u nekom prethodnom periodu, koje su u značajnoj mjeri opteretile javne financije i onih spoljnih faktora koji utiču sad i koji će uticati još dosta dugo na crnogorsku ekonomiju, ali ono što me raduje jeste da smo shvatili da nismo zatvoreni ekonomski sistem. Ono što me raduje jeste da smo shvatili da Crna Gora ne može da funkcioniše samostalno, već upravo kao neko ko se bazirao na principu slobodne ekonomije, liberalnog tržišta, moramo da sarađujemo sa kako zemljama regiona, ali prvenstveno sa zemljama Evropske unije, da sprovodimo reforme kako bi kroz nekih par godina postali članica Evropske unije, jer mislim da je to nešto čemu treba svi da težimo i mislim da je to nešto što će donijeti dugoročni benefit kako građanima, tako i našoj ekonomiji. Situacija, kao što sam rekao, jeste po brojevima dobra, ali ipak moramo da budemo svjesni da u ovakvoj situaciji, kako na domaćem terenu, tako i na međunarodnom nivou, jedna stvar može potpuno da poremeti sve politike. Ono što je veoma bitno naglasiti da ako bih htio da dam određeni predlog, jeste da treba da se vratimo na to strateško upravljanje ekonomijom, treba da se vratimo na to da država promoviše realnu ekonomiju, da upravo fokus bude realna ekonomija, da se manje priča o zapošljavanju u javnom sektoru, da upravo taj fokus sa zapošljavanju u javnom sektoru prebacimo na privredu, da radimo mnogo više na otvaranju novih radnih mjesta i naravno da donosimo zakonska rješenja koja će biti transparentna, koja će biti održiva, inkluzivna i koja će negdje dugoročno da upravo promovišu zapošljavanju u realnom sektoru, koja će da kreiraju ambijent koji će da bude jeftiniji za otvaranje biznisa, koji će da pruži bolje mogućnosti i lakše šanse da neko dođe i otvori preduzeće. Jer jasno je, ako pogledate i podatke od prethodne godine, da upravo nešto od čega crnogorska ekonomija zavisi, to su investicije, su bile u padu. Kad pričam investicije, ne pričam investicije u nekretninama, jer to nisu investicije koje daju dugoročnu ekonomsku vrijednost, već upravo investicije u preduzećima, a te investicije su bile u velikom padu prošle godine. Zbog čega su bile u velikom padu? Upravo zbog onoga što smo na početku spomenuli, zbog političke situacije, zbog toga što se slala poruka iz Crne Gore da nemamo stabilnu političku situaciju i da imamo dosta unutrašnjih problema. U ovom trenutku ono što se šalje i što se vidi kao slika Crne Gore jeste stabilnost,
Pa opet ponavljam, možda se to nekome ne sviđa ili sviđa, ali takva se slika šalje prema međunarodnoj zajednici, pa samim tim vidite da su se i određene stvari promijenili. I ono što je veoma bitno naglasiti, a to je nešto što ste spomenuli u uvodu, konačno smo se vratili na taj put Evropske unije i konačno smo počeli da radimo određene stvari nakon dosta godina, jer od, čini mi se, 2020. godine, kad smo bili lideri u evropskim integracijama, ništa skoro nije bilo urađeno i to je bilo napisano u izvještajima Evropske komisije. Već sad imate pozitivne signale sa tih adresa, što je dobro, jer kad imate pozitivne signale iz Evropske unije, ti signali stižu i do investitora i na taj način stvarate ambijent da je Crna Gora jedna država gdje treba ulagati, a ne stvarate na ambijent koji je trajao evo, 3 godine, da Crna Gora je nestabilna zemlja koju treba izbjegavati. Tako da ima dosta stvari koje su se desile, ima dosta stvari koje su tek počele, a ima i tih stvari gdje se vraćamo na neki put koji je bio ranije u tabani, gdje je Crna Gora bila prepoznata, što mene raduje, jer opet kažem, bez tih evropskih integracija ne možemo da razmišljamo o tome da budemo prosperitetnija nacija, da imamo jaču ekonomiju i da konačno postanemo, to jest da budemo članica onoga gdje Crna Gora i pripada, a to je društvo demokratskih zemalja. A da li smo mi spremni da budemo društvo demokratskih zemalja, iako, kako ste rekli, neke stvari su se pomjerile na bolje, imamo neku određenu stabilnost, da ponovimo još jednom, sviđalo se to nekome ili ne, ali da li mi na ovaj način, ako nemamo javne rasprave, ako donosimo zakone na način na koji ih donosimo, ako nam je sve nekako još uvijek lebdi u vazduhu, ako imamo inflaciju kakvu imamo, ako imamo te dvostruke aršine na političkoj sceni, da li mi zaista možemo da govorimo o tome da treba da budemo dio i da li smo spremni zapravo da budemo dio demokratski razvijenih zemalja? Da budemo jasni, građani su spremni. I građani su spremni i građani su uvijek bili dio Evrope. Ako pogledate i crnogorske vrijednosti, vratimo se unazad, uvijek smo bili i pripadali tim demokratskim građanskim državama. I to treba da bude jasno. I sad, ako pričamo o tome da li je naš sistem spreman, nije. Nije spreman i tu ima dosta stvari koje treba uraditi. Ono što ste spomenuli, jasno je da postoje i dalje problemi, posebno prilikom donošenja odluka. I jedan od velikih problema koji stvara nesigurnost jeste upravo to što mi ne znamo šta se planira za neki određeni period. Mi nemamo dugoročne politike, jer ako pogledate izvještaje Svjetske banke, MMF-a, Evropske komisije o crnogorskim javnim financijama, vi imate određene projekcije koje su na bazi trenutnog stanja. S druge strane, čujemo od donosioca odluka da će se desiti određene reforme i to da će se desiti veoma brzo, kroz pola godine. Niko te reforme nije vidio. I upravo imate izvještaje koje vam pokazuju da nećete imati toliki rast zarada, da nećete imati toliki rast zaposlenosti, da nećete imati toliki ekonomski rast, a s druge strane čujete da će se sve to desiti, ali također čujete da će se morati promijeniti, i to smo svi svjesni ukoliko se to planira, preko oko 50 zakona. Promijeniti 50 zakonskih rješenja u roku od 6 mjeseci, po mom mišljenju, je nemoguće. Ukoliko želimo da imamo taj inkluzivni pristup, da uključimo sve u proces donošenja odluka, i to jeste veliki problem, moram da priznam, trenutne vlade, jer ne daje dovoljno informacija, to jest uopšte nemamo informacije o tome šta su planovi. Možemo da čujemo da se planira jedno, drugo, treće, a to već slušamo godinu dana. I ovo ne treba da se smatra kao kritika. Zbog čega mi tražimo da vidimo nešto? Zbog toga da bi se i mi pripremili. Ne možemo da, ja evo sad pričam kao neko ko ima svoje preduzeće, ja treba da planiram svoje poslovanje sljedeće godine. Da li će meni odgovarati ti uslovi koji će biti na crnogorskom tržištu, da vidimo da li ću ja nastaviti da radim ovdje? Upravo to neizvjesnost tjera investitora, tjera preduzeće, jer ne živimo više u sistemu u kojem smo živjeli gdje je preduzeće stacionirano za Podgoricu ili Cetin. Već živimo u jednoj otvorenoj ekonomiji gdje ljudi koji ulažu svoj novac, to su privrednici,
će gledati da idu na ona mjesta gdje imaju dobar poslovni ambijent, gdje imaju jeftini poslovni ambijent, gdje imaju državu koja je servis za privredu i koja je veoma efikasno rješavanje njihove potrebe. Tako da, to je jedna velika stvar koju ja često kritikujem i treba da se mijenja i treba da dobijamo mnogo više informacija, jer ne možemo da vodimo politiku, a da ne pričamo o tome šta ćemo da uradimo. I još jedna stvar koja je veoma diskutabilna, a koja je negdje veoma zastupljena posljednjih par godina, jeste donošenje zakonskih rješenja bez ekonomskih analiza. Uvijek ću da kažem da je to nešto bez čega ne smijemo da usvojimo zakonsko rješenje, jer upravo te analize vam daju i scenario kako da reagujete ukoliko dođe do određenih problema u implementaciji određene reforme. Da budemo veoma jasni, niko nije kreirao reformu koja nije imala određene probleme. Kad bilo što da kreirate, imat ćete određene probleme. Da ne bismo ulazili u situaciju da ne znamo šta ćemo sa problemima, morate da imate jasno definisane scenarije, šta ćemo da uradimo ako se nešto desi. I upravo zbog toga postoje takve ekonomske analize. I naravno, te ekonomske analize moraju da obuhvate sve segmente našeg društva i te ekonomske analize moraju da pokažu održivost tih reformi, jer upravo kroz te ekonomske analize možete da vidite da li naš sistem ovakav kakav je, može da izdrži nešto što planirate. I ako ne može da izdrži, što je neophodno da uradite, da pripremite sistem da bi neđe u budućnosti implementirali te reforme. Da li smo mi zreli u dijelu ekonomije za reforme? Jesmo. Ali je pitanje što treba, odakle treba da krenemo i na koji način treba da krene. E, upravo takve analize vam govore što treba prvo da se uradi, da biste napravili podlogu da imate određene veće ekonomske reforme u zemlji. Sve ste sad ovo lijepo naveli. Na početku ste rekli da su građani spremni odavno, da sistem nije... Pa šta nam je tu realno između svega toga? U tom nekom prostoru šta možemo reći da je realno? Realnost je da moramo da mijenjamo sistem. I realnost je da moramo da se privikavamo na određena evropska pravila. I moram da pohvalim ministarku evropskih poslova koja ima jasno definisan i određen stav koji pokazuje, a koji se odnosi upravo na te evropske vrijednosti i baštini to što jesu evropske vrijednosti, i uvijek podržavam i uvijek ću podržavati upravo bili to ministri ili predstavnici bilo kojeg segmenta našeg društva koji podržavaju takve vrijednosti. Ja moram da priznam da u posljednje vrijeme sa njene strane čujemo i vidimo dosta aktivnosti koje su opredeljene ka tome. Ono što treba da nam bude jasno da mi smo na pola puta. I često čujemo da ćemo da dobijemo sad određen, da ćemo da krenemo da zatvaramo poglavlje. Da. Nije svijet nastao u ovom trenutku. Ne zatvaramo poglavlje zbog toga što se nešto uradilo u posljednjih pola godine. 2018. i 2019. godine većina tih stvari koje su sad uzimaju u obzir su bili završene. I ne treba zaboraviti, ne treba poništiti sve što se uradilo u prethodnom periodu. Crna Gora je u periodu 12 godina, čini mi se, koliko pregovara, promijenila zakonodavstvo u značajnoj mjeri, uskladila sa Evropskom unijom. U svim segmentima, posebno kad pričamo u dijelu ekonomije. Da li smo imali problem u implementaciji? Jesmo. Ali da li smo ono što jesu bili uslovi da promijenimo zakonodavstvo uradili ranije? Jesmo. Sad smo nastavili da radimo stvari koje su neophodne da bi mogli da dobijemo ta završna mjerila. I to je dobro da je i ministarka rekla na taj način, jer ne možemo da potpuno negiramo nešto što se uradilo u prošlosti. I posebno to ističem iz ugla najave koje smo dobili za plan rasta Zapadnog Balkana, jer lijepo je objaviti da Crna Gora je dobila 400 miliona. Nismo dobili 400 miliona, nego smo dobili mogućnost da iskoristimo 400 miliona. E sad, vratimo se dvije godine unazad, kad smo imali istu mogućnost da iskoristimo određene projekte, nismo ih iskoristili. E, upravo to je ono. Sad imate mogućnost, Evropa daje mogućnost da iskoristimo ta sredstva, i ono što treba naglasiti da u Ministarstvu vanjskih poslova i u drugim ministarstvima sad ne pričamo o rukovodećem kadru, već upravo pričamo o ljudima koji su u administraciji, koji rade na projektima, jer eto, igrom slučaja i ja sam bio iz nekog drugog ugla uključen u taj proces evropskih integracija.
mi imamo kadar koji može to da iskoristi. I imamo ljude koji su obučeni, koji su se decenije obučavali da bi koristili te fondove. I nadam se da će upravo ti ljudi biti iskorišćeni, po znacima navoda, da se ti fondovi povuku. Jer bez dobrih projekata, bez kvalitetnih ideja, nećemo moći da povučemo ta sredstva. Opet kažem, nadam se da ćemo se opredijeliti ka tome, jer to su dominantno bespovratna sredstva i to je nešto što jeste finansijska podrška od strane Evropske unije da se Crna Gora pripremi da postane sljedeća zemlja članica Evropske unije. Ono što je bitno naglasiti da i Evropa ovakva kakva jeste sada zahtijeva proširenje i to što hitnije proširenje i mislim da, da je Crna Gora ta koja treba da bude sljedeća članica Evropske unije jer Crna Gora je najviše uradila u tom dijelu. Crna Gora je lider u evropskim integracijama i Crna Gora iako je bilo, opet kažem, dosta problema, Crna Gora zaslužuje da što u kraćem roku bude članica Evropske unije, ali opet ne možemo postati članica Evropske unije dok to i ne pokažemo. A često, kako ranije, tako i sad, mislimo da mi možemo sa nekim reformama koje ćemo da pokažemo, da kažemo mi smo spremni za Evropsku uniju. Teško da možemo mi bez praktičnih stvari, bez konkretnih rezultata, uvjeriti Evropu da smo mi spremni. Iako je Crna Gora mala i mogli smo da čujemo određene izjave da Evropa neće osjetiti Crnu Goru, osjetit ćete kako, ali Crna Gora treba da bude svjesna da donosioci odluka da upravo ovim procesom otvaramo jedno veliko tržište. Sad pričam iz dijela ekonomije. Kad otvorite toliko veliko tržište, vi morate da imate spremnu ekonomiju za to. Jer naša ekonomija spremna za to? Nije. E, upravo ova sredstva treba da koristimo da ojačamo našu ekonomiju i nešto što ja posljednjih 10 godina pričam. Treba da nađemo nišu na evropskom tržištu gdje crnogorska preduzeća mogu da budu konkurentni. Ne možemo mi da budemo evropski lideri u određenim sektorima. Ne možemo jer nemamo kapacitete za to. Ali uvijek možemo da budemo dio određenog proizvodnog lanca gdje Crna Gora može da bude prepoznatljiva, gdje Crna Gora može da bude lider u Evropi. Tako da, kad uradite takve analize, kad uradite analizu kompletne Evrope, kad vidite rupe po znacima navoda u evropskom tržištu gdje naši ljudi mogu da urade nešto, treba takve stvari da imamo i treba te kapacitete da jačamo. I ono što je najbitnije, u ovom trenutku, upravo kroz taj dijalog sa privredom, treba da vidimo na koji način se privreda može pomoći da bude konkurentna kad se otvori evropsko tržište. Iako, opet kažem, često čujemo da nije, ali ja tvrdim da jeste, crnogorsko tržište jeste otvoreno i postoji nesmetana komunikacija sa svim zemljama, kako regiona, tako i Evrope, pa samim tim smo i učestvujemo na tom tržištu, ali kad budete funkcionisali po pravilima Evrope, to je potpuno drugačije. I upravo to, ajde da pripremimo institucije, ajde da pripremimo privredu, da nadam se, kao što čujemo, 2028. godine svi zajedno slavimo ulazak Crne Gore u Evropsku uniju, jer mislim da je došlo vrijeme i mislim da će to biti još jedan korak nakon članstva u NATO, da pokažemo da smo stvarno zemlja gdje vlada demokratija, zemlja gdje se poštuju sva prava i zemlja koja je poželjna za strane investicije. Ovako, ovim vašim izlaganjem prosto me postičete da postavim jednu političku analizu, ali ispoštovaću ono da vi ne komentarišete to, jer svjesni smo činjenice da postoje na političkoj sceni dvostruke aršini kada govorimo o Evropskoj uniji i ulasku Crne Gore u Evropsku uniju. Pomenuli ste privredu, pomenuli ste reforme. Počelo je Ministarstvo ekonomskog razvoja da organizuje infodane širom Crne Gore upravo kako bi privrednicima pružilo detaljne informacije o programu unapređenja konkurentnosti privrede. Sa druge strane, pominjemo reforme. Ministar financija je izašao i objasnio da se ne gasi fond PIO, nego da će se reformisati isti. Da li je realno da na ovakve cijene, na ovakav životni standard koji nije baš na zadovoljavajućem nivou obzirom da smo imali različite inflacije i limitiranje cijena i stop inflaciji, a nešto smo plaćali skuplje u odnosu na neki pređašnji
period. Koliko smo mi zaista spremni, evo konkretno za reformu fonda PIO, i da li građani mogu sebi da priušte i da li to znači da tom reformom ćemo mi sami sebi uplaćivati penzijsko osiguranje? Moram priznati da iako je ta izjava ministra financija izazvala buru u javnosti, mi opet nismo dobili nikakve informacije. I teško je komentarisati nešto što nemamo informacije. I vi znate da, evo, često gostujem kod vas, da ja nikad to ne radim i ne želim da komentarišem nešto gdje nemam jasne podatke šta se planira da se uradi. Ali uvijek možemo da iznosimo pretpostavke što treba da uradimo da bismo krenuli u bilo kakvu reformu. Jer čuli smo od ministra da će da krene određena reforma, da će da se smanji doprinosi, pa smo onda čuli da će zaposleni da imaju svoju bruto zaradu. Tako da imate dosta stvari koje su rečene, a koje ne idu jedno za drugim. Tako da treba sačekati da se vidi, šta će na kraju da se desi od toga. Ono što sam rekao i što jeste problematično, da mi u maju mjesecu nemamo nikakvih informacija o tome. A prema najavama premijera to će se desiti 1. novembra. To nije dobro. To, da budemo veoma jasni, nije dobro jer imate veoma ograničeno vrijeme za takvu reformu. Reforma penzijenog sistema i sve ono što se planira je najveća reforma koju Crna Gora će da sprovede od obnove nezavisnosti. I da budemo veoma jasni, te reforme ne mogu da se sprovedu preko noći. Za reformu penzijenog sistema vama treba decenije. Pogledajte primjer Hrvatske, pogledajte primjer svih ostalih zemalja. Minimalno vrijeme koje će vam trebati za tu reformu je decenije. Posebno ako bi posmatrali crnogorski penzioni sistem, vi morate da krenete prvo sa analizom da vidite na koji način da pokrenete reformu. Jer to nije samo reforma penzionog sistema. Da, kad krenete tu reformu, vi morate da reformišete sve. Prvo, ajde da pričamo o tome, o građanima, jer ste spomenuli građani. Da li su naši građani spremni da sami uplaćuju penzioni fond? Ono što su podaci koje imamo iz Crne Gore je da nisu. Da li ćemo imati problem nakon određenog broja godina ako se ne uplaćuju ta sredstva? Hoćemo. Da bi spriječili to, vi prvo morate da edukujete građane na koji način se sve to radi. Druga stvar. Ako se planira takva reforma, imamo pitanje šta ćemo sa ljudima. Evo, na primjer, moj slučaj. Ja imam preko 20 godina radnog staža po jednom određenom sistemu penzionog fonda, gdje sam ja bio u obavezi da uplaćujem u državni fond, možda ja to nisam htio. Da li ću ja moći da tražim povrat novca? Jer ipak u jednom trenutku vi mijenjate pravila. I treća stvar, na koji način ćete da regulišete kasnije javne financije koje trebaju da pokriju kompletan penzioni fond koji je u ovom trenutku, jer ne treba zaboraviti da nama fali, čini mi se, oko 130 miliona svake godine da bi isplaćivali trenutne penzije. Ukoliko smanjite doprinose, vi ćete to da povećate. I onda moramo da znamo odakle se planira da se ta sredstva nadoknade. Ova reforma, pošto čujemo da ova reforma je oko šest puta veća od one prve reforme. Prva reforma, iako čujemo da je uspjela, je imala i izazvala velike probleme u Crnoj Gori. U martu mjesecu 2022. godine, kad već spominjete inflaciju, stopa inflacije u Crnoj Gori je bila 9%. Zbog toga što ste povećali potrošnju. Tada nije bilo uticaja rata u Ukrajini. Kad uradite ovo što se planira da se uradi, očekujte da ćete imati isti scenarij ukoliko ne razvijete ekonomiju. Ono što treba naglasiti da ovakve reforme ne mogu da se sprovode sa ovakvom javnom upravom. Jer imate ogroman trošak javne uprave. Da biste nadoknadili sredstva koja ćete da izgubite zbog manje gubiranja doprinosa za PIO, morate da radite reformu javne uprave, morate da smanjujete tekuću potrošnju. A jesmo li mi krenuli sa tim reformama? Nismo. Znači, i ono što je najbitnije, da biste krenuli u taj tržišni model, morate da imate tržište. Ne možete da bazirate reforme na
crnogorsku ekonomiju koja je i dalje slaba i ne možete da bazirate reforme u trenutku kad je plata u javnom sektoru veća od plate u privatnom sektoru. Znači, morate da pokrenete investicione cikluse, morate da pokrenete ekonomiju da bi napravili bazu da krenete sa reformama. Opet kažem, ne želim da komentarišem na koji način će se uraditi jer ne znam. Ali uvijek ću treba naglašavati određene aspekte koji mogu da budu problematični. I ono što je veoma bitno, a što se često ovdje zaboravlja, jeste dijalog. Reforma penzionog sistema ne odnosi se samo na vladu. Reforma penzionog sistema se odnosi na sve građane, odnosi se na sve zaposlene, odnosi se na privredu. Svi oni moraju da budu uključeni u proces donošenja odluka, svi oni moraju da budu uključeni u kompletan proces reforme. Tako da morate da otvorite dijalog, morate da uradite analizu, morate da imate određene radne grupe iz svih segmenata društva, jer jasno je da će to da utiče na svaki segment crnogorskog društva. Kad uradite procjenu uticaja na svaki segment, onda možete da krenete u reformu. I ono što sam rekao, ovakve reforme se sprovode postepeno, da ne bismo došli u situaciju koju smo došli početkom ove godine, kad smo upravo povećali minimalnu penziju i napravili diskriminaciju. Da li je trebalo povećati minimalnu penziju? Jeste. Da li je trebalo diskriminisati 70.000 ljudi? Nije. A mi smo to uradili. Upravo da izbjegnemo takve stvari, moramo da imamo sveobuhvatnu analizu, moramo da imamo jasan model po kojem ćemo da uradimo. I opet kažem, taj intervju ministra financija je bio veoma značajan i mogli smo da čujemo dosta stvari, ali smo svi krenuli da komentarišemo isključivo reformu penzionog sistema. Mene raduje činjenica da je ministar bio veoma optimističan i da je najavio upravo ekonomski rast, da je najavio investicije, što je dobro. Ali vidite da crnogorski sistem ima probleme jer smo se uhvatili onoga što nas najviše boli, po znacima navoda, a nismo komentarisali ovo odakle su nam te investicije, da li mi imamo dugoročan plan za te investicije. Ovakve reforme bez dugoročnog plana, bez dugoročnih investicija ne možemo da pokrećemo. Da bi pokrenuli ovakve reforme koje veoma koštaju državu, morate da imate dugoročan plan investicija i morate da imate plan na koji bazirate to, jer bez povećanja broja zaposlenih u realnoj ekonomiji, bez velikog ekonomskog rasta, naglašavam velikog ekonomskog rasta, teško da možete da sprovedete ovakvu reformu, jer jedino sa velikim ekonomskim rastom možete da nadoknadite sredstva ukoliko se planira da se smanje doprinos. Tako da je to jedan veliki, veliki posao. Mene raduje što je krenula priča oko toga. Moj stav je uvijek bio da ja sam neko ko se zalaže za veoma otvorenu ekonomiju, ko se zalaže za slobodu izbora, za liberalno tržište. I ja uvijek ću da podržim stvari koje se odnose na privatne penzijone fondove, koje se odnose na mogućnost izbora svakog građanina da ulaže svoje sredstvo gdje želi. Ali moramo da budemo svjesni kako je stanje u Crnoj Gori. Moramo da budemo svjesni da je postojao jedan sistem koji je postojao i da ne možete taj sistem tek tako da zaboravite. I ono što je veoma bitno i zbog čega naglašavam da bi trebalo vlada da krene da komunicira ovu problematiku sa građanima, imate sistem, mi živimo u sistemu gdje je penzija stabilnost. I kad pričamo o tome, svako kad se spomene fond PIO vidi stabilnost. I kad spominjete reformu poreskog penzijenog sistema, ukoliko ne date informacije, svima će prva ideja da bude neću imati penziju. Da ne bismo dozvolili da pričamo o tome neću imati penziju, hoću imati penziju, imaću manju penziju, imaću veću penziju, kako ću ja, moramo da imamo informacije. Upravo to su stvari koje moraju da se mijenjaju, koje moraju što hitnije da se mijenjaju jer se priča otvorila. I moramo da napravimo da kako građanima, tako i svima ostalima damo informacije šta se želi uraditi i na koji način će se obezbijediti stabilnost trenutnih penzija, jer jedna informacija koju sam čuo, koju čini mi se premijer rekao, da
sredstva koja ste uplatili su tu. Nisu. Jer ako nama treba 130 miliona svake godine da isplatimo penzije, nisu ta sredstva koja sam ja uplaćivao 20 godina tu. Gdje su? To je takav sistem penzije. Jer neko je ranije radio da bi se tada primale penzije. Danas mi radimo da penzioneri primaju penzije koji su nekad radili da bi naš sistem funkcionisao. To je sistem solidarnosti. I taj sistem funkcioniše na principu koliko platiš, toliko dobiješ. Penzije nisu socijalna kategorija. Jer upravo oni funkcionišu na taj način. I kad krenete sa tom reformom, morate da imate jasan model po kojem želite da funkcioniše. I još jedna stvar koju smo čuli jeste da se pozivamo na sisteme koji funkcionišu u regionu, pa je spomenuti Makedonija. Ne treba zaboraviti da Makedonija ima niže penzije u odnosu na Crnu Goru. Ne treba zaboraviti da su penzioneri prošle godine štrajkovali u Makedoniji, tako da nisu ni svi ti sistemi dobri. Moramo da testiramo, ne može svaki sistem da se prilagodi određenom društvu. Moramo da testiramo i da vidimo koji je sistem najbolji za crnogorsko društvo. Negdje se donosi zaključak da je naša realnost, da nam je inflacija tu, da imamo gotovo svakodnevno poskupljenje goriva, opet to negdje diktiraju neke druge stvari. Realnost je ta da nam u suštini ništa nije realno i realno nam je to da niti ima dijaloga, da se prema zakonima odnosimo. Ako nam je malo dosadno, izvadimo neki papir iz džepa pa napišemo to što nama odgovara. Budžet doživljavamo kao jedan otvoreni ćup sa novcem u kojem svi možemo zavući ruku, svi po znacima navoda, i uzeti koliko nam treba. I to je to. Ekonomski analitičari dolaze kod nas, komentarišu, analiziramo, pozivamo na razgovor i dijaloga, od toga ništa. Ali u svakom slučaju mi ćemo vas i dalje pozivati na dijalog, da negdje zajednički, upravo zbog građana, prokomentarišemo sve ono što jeste vezano za njih i da bi oni što bolje razumjeli. Samo jednu stvar da napomenem, koja je veoma, veoma bitno napomenuti, da se ne bi pogrešno razumijevali određene stvari. Veoma često miješamo pojmove ekonomije i socijale. I znate, kad pričate o povećanju plata, o povećanju penzija, umiješate tu komponentu socijale. I onda kad neko kaže ne možete povećati platu na taj način, vi izgledate kao negativac. Ne, nismo negativici. Ne, mi samo pitamo dakle. Jer ako želimo da se bavimo ekonomijom, moramo da znamo da osnovni postulat ekonomije, bilo koje države, je da ne možete da povećavate ni plate, ni penzije, ni socijalu ukoliko ne razvijate ekonomiju. To je osnovni postulat. E, upravo zbog toga ćemo da postavljamo pitanje i upravo zbog toga očekujemo da imamo tu interakciju. Opet kažem, nadam se da će se sve to promijeniti i ajde da se vratimo na onu 2028. godinu. Dijalog je nešto što je osnov donošenja odluka na nivou Evropske unije. Dijalog je osnov svih međunarodnih organizacija. Bez dijaloga ne možete da donesete kvalitetnu održivu odluku. Tako da mislim da to treba da bude jasno svima i da moramo da se vodimo sa tim postulatima. Tako je, ali se postavlja realno pitanje da li su naši političari spremni za dijalog, ali o tome ćemo nekom drugom prilikom i upravo sa vama, a negdje ćemo, dali ste šlagvorta za temu, da pokušamo negdje u nekom našem narednom razgovoru da objasnimo građanima kako i na koji način da razlikujemo ekonomiju od socijalnog programa. Mirza, veliko vam hvala. Hvala vam na pozivu. Uvijek je zadovoljstvo gostovati kod vas.